Šta je diskriminacija? Diskriminacija. Diskriminim. Diskriminacija je nejednako postupanje prema osobi ili grupi na osnovu nekog ličnog svojstva. Ovo za posljedicu ima nejednakost u mogućnostima da grupa ili pojedinac ostvari zagarantovana prava. Nejednakost. Pabarazi. U najkraćem, diskriminacija je nejednako ophođenje. Diskriminimi është trajtim I pabarabart. Nediskriminacija. Mos diskriminim. Načelo nediskriminacije zabranjuje politike koje uzrokuju smetnje ili štete pojedincima zbog svoje nacionalnosti, rase, etničke pripadnosti, boje kože, rođenja, porekla, pola, rodne pripadnosti, rodnog identiteta, seksualnog opredeljenja, jezika, državljanstva, religije I verskih ubeđenja, političke pripadnosti, političkog ili drugog mišljenja, socijalnog ili ličnog stanja, starosne dobi, porodičnog ili bračnog statusa, trudnoće, imovinskog stanja, zdravstvenog stanja, ograničene sposobnosti, genetskog nasledstva ili na drugoj osnovi. Nacionalnost. Kombsija. Rasa. Raca. Etnička pripadnost. Përkatësia etnike. Boja kože. Ngjyra e lëkurës. Rođenje. Lindja. Poreklo. Origjina. Pol. Seksi. Rodna pripadnost. Përkatësia gjinore. Rodni identitet. Identiteti gjinor. Seksualno opredeljenje. Orientimi seksual. Jezik. Gjuha. Državljanstvo. Shtetësia. Religija I verska ubeđenja. Feja dhe besimet fetare. Politička pripadnost. Përkatësia politike. Političko mišljenje. Mendimi politik. Socijalno ili lično stanje. Gjendja sociale ose personale. Starosna dob. Mosha. Porodični ili bračni status. Gjendja familjare ose martesore. Trudnoća. Shtatzënia. Imovinsko stanje. Gjendja pasurore. Zdravstveno stanje. Gjendja shëndetësore. Ograničene sposobnosti. Aftësitë e kufizuara. Genetsko nasledstvo. Trashëgimi gjenetik. Najčešći oblici su diskriminacija žena, Diskriminimi I grave. rasna diskriminacija, Diskriminim racor. starosna diskriminacija, Diskriminim në bazë të moshës. diskriminacija LGBTQ+ populacije, Diskriminimi I popullatës LGBTQ+. posebno rasprostranjena pojava je jezik mržnje. Gjuha e urrejtjes. Naša je obaveza da govor mržnje prepoznamo, prijavimo I da mu se suprotstavimo. Prepoznati. Njo. Prijaviti.
Raportoj. Suprotstaviti. Kundërshtoj.